Mesna industrija Memprom za sve ljubitelje delikatesa donosi na vašu trpezu nove, pikantne okuse jedinstvene na tržištu. Juneća pikant pašteta i juneća pikant pašteta sa suhim mesom. Primamljivi miris pravog suhog mesa kojim smo obogatili ovu paštetu osvojit će svakog ljubitelja gurmanskog zalogaja. Premi blago okusa iz Memproma. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo. U Tuzli neuspjeli protesti zbog narušavanja sigurnosne situacije. Šta o svemu misle građani? Objavljen konkurs za pripravnike iz reda boračke populacije. Skupština Tuzlanskog kantona usvojila izvještaj o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za prošlu godinu. Kao odštetu logorašima, Republika Srpska bi mogla platiti 1,5 milijardi konvertibilnih maraka. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Za vašu kuću ili stan, laminati i parketi, garantuje Jelovica. Dobar vam dan. Ubistvo iz vatrenog oružja Emira Džinića i teško ranjavanje Amira i Naila Hadžića i Denisa Rahmanovića izazvalo je paniku kod građana Tuzle, ali i nepovjerenje u sam rad policije i pravosudnih institucija. Počinioci su poznati građanima, ali nažalost oni ih ne mogu privoditi i saslušavati. Ima li razloga koji je prethodio ovom sukobu i koliko se građani Tuzle nakon svega osjećaju sigurno na ulici? Braća Mehić su došli, moje dijete je bilo pre 15 minuta tu na mjestu događaja, znači mogla je znači, da pogine od braće Mehić, to je sve što imam da izjavim, znači nismo sigurni, niko od nas nije siguran. Na kraju ćemo svi morati u pancirima da hodamo dok se ovo ne stiša. Na ovaj način Jelena opisuje subotnje veče, kada se pod njenim prozorom odigrao krvavi obračun u kojem je život izgubio Emir Džinić, bliski prijatelj njenog supruga Merseda Hadžića zvanog Mirso Švicarac, a ranjeni su Amir i Nail Hadžić. Navodno su oni žrtve krvavog obračuna sa braćom Mehić, Damirom i Amirom, koji su vlasnici zaštitarske agencije Flex Security. Međutim, iz ove agencije demantuju te navode. Negdje oko 19 sati dobio sam poziv od jednog od rukovodilaca fizičke zaštite, gospodina Ramić Edina, da je obaviješten kako bi moglo doći do narušavanja javnog reda i mira od nepoznatih osoba na štićenom objektu kafe bara Sagittarius u tržnom centru Robot u Tuzli, nakon čega sam mu rekao da se nađemo u agenciji te da angažuje dodatni broj zaštitara na pomenutom objektu radi preventivnog djelovanja. Nakon izvjesnog vremena pozvani zaštitari su zaduženi propisanom opremom, upisani u radni nalog i sa službenim vozilima upućeni na mjesto događaja. I sam sam krenuo za njima kako bi se izbjegli svi mogući neželjeni događaji i smirila situacija. Po dolasku na parking Mercator centra zajedno sa radnicima uputio sam se prema objektu. Samim približavanjem platovu ispred objekta iznenada je došlo do otvaranja vatre na nas od nepoznatih osoba, nakon čega smo potražili zaklon. Prilikom te pucnjave, jedan od naših kolega zaštitara je pogođen, te smo se odmah sa njim uputili nazad prema parkingu, kazao je za radio televiziju Slon Amir Mehić. U razmjeni vatre, prostrelne rane je zadobio Denis Rahmanović, uposlenik zaštitarske agencije Flex Security iz Tuzle. Iako su u ovom obračunu korišteni pištolji i automatske puške, iz policije smatraju da sigurnost građana nije narušena. Ministarstvo unutrašnjih poslova je poduzeo sve neophodne mjere i radnje da bi građan se osjećao sigurno. No građane ne interesuje ko je krivac i ko se s kim obračunava i ko je u pravu, bili to Mehići ili Hadžić. Njih zanima sigurnost njihove djece prilikom izlaska u neki od tuzlanskih kafića. Ne mogu biti zadovoljni. Vjerujte, svi smo kao roditelji bukvalno premrli ono večer kad smo saznali za tu informaciju, tako da bojim se. Žalosno je to, pogotovo za našu omladinu, što nam djeca više nemaju gdje izaći. Ovo je mimo svakog očekivanja od jednog lijepog, prelijepog grada, kakav je bio tu, kakav je Tuzla. To je malo škakljivo za građanstvo, nije sigurno, baš nije sigurno. Jer šta dijete mi sutra pustim da izađe, kažu sud prekostru u sanduku. Ministar unutrašnjih poslova Zoran Teofilović je za radio televiziju Slon kazao i to da je oformio štab koji radi 24 sata na prikupljanju dokaza te saslušavanju svjedoka.
Iako je štab oformljen, do sada nije izvršeno ni jedno hapšenje. Prema tvrdnjama Enesa Hadžića, svjedoka u slučaju pucnjave ispred tržnog centra Robot u Tuzli, Mehićevi ljudi su bez ikakvog povoda otvorili vatru. Bio sam pored što su ranjeni, pucali su na mene, tako. Poje uspio sam izvući se, nisam ranjen, hvala Bogu, eto. Hadžić sada po gradu hoda sa pancirkom. Kaže radi sigurnosti jer zaštitu policije nema, a iz razloga što je rođak Mercedu Hadžiću strahuje za svoj život. Napomene radi, sukobi između Merceda Hadžića zvanog Mirso Švicarac i Damira Mehića zvanog Bibi traju od 2008. godine, kada je smrtno stradao Jasenko Hajdar Hodžić kod gaz auta u Tuzli. Protiv Damira Mehića tužilaštvo vodi istrage u još 5 predmeta, dok su protiv Hadžića aktivna 3 predmeta pred ovim tužilaštvom. Ono što zabrinjava jeste najavljena i osveta, što će uveliko uznemiriti građane, ali i pogoršati sigurnost u Tuzli. Šta se treba desiti u psihi pojedinaca ili grupe pa da se vatrenim oružjem obračuna na javnom mjestu, prilikom čega su opasnosti izloženi slučajni prolaznici, među kojima su djeca i žene? Da li je riječ o psihijatrijskom poremećaju ličnosti ili nečem drugom, s obzirom da takve osobe ne prezaju od toga kako će se vatreni obračun završiti? Za osobe koje su sklone kriminalnim radnjama, odnosno vatrenim obračunima na javnom mjestu, kakav se dogodio u subotu uveče u Tuzli, prilikom čega je jedna osoba smrtno stradala, a 3 povrijeđene, ne može se reći da se radi o psihijatrijskom slučaju. Stručno mišljenje neuropsihijatara je da kod takvih ljudi može biti izražen poremećaj strukture ličnosti, disocijalno ponašanje, psihopatski poremećaj i slično. Za ljude koji ne prihvataju društvene norme, kod kojih je izražena ravnodušnost prema sigurnosti i osjećanjima drugih, bez griže savjesti, osjećaja krivnje i kajanja, postoje racionalna objašnjenja za njihovo ponašanje, istakla je doktorica Jasmina Avdibegović, neuropsihijatrica klinike za psihijatrijske bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Ljudi koji imaju taj disocijalni poremećaj ličnosti zapravo teško mijenjaju u ponašanju, da nekad ni kažnjavanje zapravo ne pomogne i da mora postojati, zapravo bi trebalo imati nekakav tretman i u toku, na primjer, zatvora, ako postoji zatvorska kazna, po izlasku iz zatvora isto tako nekakav tretman u tom dijelu. Dosta toga se može spriječiti u korijenu odrastanja, ističe doktorica Avdibegović. U ranom djetinjstvu se već da zaključiti u kom psihološkom pravcu se dijete razvija i ima li nepravilnosti u ponašanju, kada se može, ukoliko se na vrijeme primijeti, odmah reagovati. Nekakve predispozicije odrastanja u miljeu, ne znam, nekad u porodicama gdje su bili poremećeni odnosi, ulazak problematičnog ponašanja u ranom djetinjstvu, maloljetnička delikvencija. Ako se u tim nekakvim periodima nešto ne poduzme adekvatno, onda je za očekivati da će djeca, eventualno u nekakvim okolnostima, zapravo postati u odrasloj dobi, zapravo imati u odrasloj dobi to kriminogeno nekakvo ponašanje. Koliko uopće naše društvo o tome razmišlja na vrijeme, najbolje pokazuje struktura ljudi koji nas svakodnevno okružuju. S obzirom na novu većinu koja je u Skupštini Tuzlanskog kantona, današnja sjednica ovog tijela protekla je bez većih iznenađenja. Utvrđen je zakon o sportu kao i izvještaj o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za prošlu godinu, te izvještaj o utrošku novca iz rezerve. Na sjednici se razgovaralo i o bezbjednosnoj situaciji u našem kantonu. Iako je sve išlo onako kako je planirala nova parlamentarna većina, ipak najviše polemike izazvao izvještaj o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Ministrica financija u vladi Tuzlanskog kantona Alisa Bijedić ističe da se u prošloj godini dosta štedilo, te da je napravljen deficit od svega 11 miliona konvertibilnih maraka, što je najmanje u odnosu na godine ranije. Naravno, na to su utjecale mnoge odluke vlade i pravac u kome je ovaj vlada radila, donoseći odluke o smanjenju potrošnje. Mi smo napravili velike uštede, to sam i ranije prezentirala, od 17 miliona. Bijedić ističe da je deficit napravljen zbog smanjenog priliva sredstava od poreza i slično, no sa izvještajem u opoziciji nisu bili zadovoljni, te su glasali protiv. Nisu isplaćene dopunska prava boraca kada su u pitanju rješavanje stambenih kredita, odnosno stambeno rješavanje, nisu isplaćene poticajne mjere za poljoprivredu.
Alić je u obrazloženju zašto je glasao protiv naveo da iz Ministarstva financija nisu obezbijedili ni novac za civilne žrtve rata, kao i da nisu izvršili mnoge druge obaveze prema građanima. On je kazao i da u prošloj godini nije bilo nikakvih projekata za spas radnih mjesta u našem kantonu. Ono što zabrinjava svakako je smanjenje prihoda u ovoj godini, što će se odraziti na ovogodišnji budžet, ali i projekte. Kada je u pitanju rezerva novčanih sredstava u prošloj godini, ona je iznosila oko 200.000 konvertibilnih maraka, od čega je potrošeno 130.000 konvertibilnih maraka većinom na plate budžetskim korisnicima. Tema za raspravu bio je i zakon o izmjenama postojećeg zakona o sportu, koji je predvidio smanjenje sredstava za ovu kategoriju. Najglasniji za odustajanje od toga bio je nezavisni poslanik Zoran Jovanović, koji je rekao da se na taj način uništavaju generacije talentirane djece u našem kantonu. Umjesto dosadašnjih 1% od budžeta Tuzlanskog kantona za ove namjene, sada je preformulisano u stavku do 1%. Znači od jedne konvertibilne marke do 1%, znači do nekih 3.300.000 koliko je danas budžet. I tu dovodimo u neizvjesnost sportske klubove i amatirske sportske klubove u ovom kantonu. Ubrzo nakon ovakvih izjava uslijedio i odgovor odgovornih u Ministarstvu za sport u našem kantonu. Zakon se morao mijenjati, a evo iz kojih razloga. Imali smo zamjerku federalne revizije koja je rekla da ne poštujemo, znači, zakon, a to je 1%. Ja ću reći da je nekada cifra bila od 2008. 1.800.000 i konstantno se smanjivala na 800.000. Na ovaj način, kao i prethodnih godina, sasvim sigurno će doći do gašenja nekih klubova koji su zavisili od sredstava iz vlade Tuzlanskog kantona. Iako je na ovoj sjednici bilo planirano i razmatranje nekoliko izvještaja o radu službi i agencija, to je zbog dorade prolongirano za narednu sjednicu. Konkurs za pripravnike u Ministarstvu za boračka pitanja u vladi Tuzlanskog kantona danas je objavljen na web stranici vlade kantona, kao i na web stranici Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. Svi kandidati će morati ispuniti i aplikacioni obrazac koji će predati u pisarnicu zgrade SODASO u Tuzli. Konkurs će trajati 15 dana, a nakon toga će komisija pri ministarstvu završiti proceduru kako bi odmah mogle da budu istaknute prve preliminarne liste. Jedna traka dionice puta od Ciporeksa do bolnice Kreka puštena je probno u promet kako bi se smanjile gužve vozila na južnoj magistrali. Podsjećamo da su radovi na ovoj dionici puta počeli još u avgustu prošle godine, a sredstva je osiguralo Ministarstvo prometa i komunikacija Federacije Bosne i Hercegovine u iznosu od 10 miliona konvertibilnih maraka. Radovi na dionici puta od Ciporeksa do bolnice Kreka počeli su u avgustu prošle godine. Građanima je obećana nova savremena cesta koja će povezivati petlju Šički Brod sa gradom, čime će i ulaz u grad dobiti ljepši i savremeniji izgled. Radovi su međutim više puta prekidani i nastavljani, a nedavno je puštena u rad jedna završena traka ovog dijela puta. Sa ove četiri trake koje su, znači, dvije su otvorene, još dvije će biti vrlo brzo otvorene, Ciporeksa do bolnice Kreka, je dio projekta koji je koštao 10.200.000 maraka, a to će biti spoj petlje Šički Brod sa gradom u rejonu bolnice Kreka. Nakon završetka radova ove dionice trebali bi biti nastavljeni radovi na drugom dijelu puta, od Ciporeksa do petlje Šički Brod. Kako je već ranije najavljeno, cijela ova trasa trebala bi biti gotova sredinom 2014. godine. Zašto to do sad nije bilo završeno? Prije svega zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa od petlje Šički Brod prema gradu i zbog ovakvih vremenskih uslova. Vremenske prilike odlučit će i o nastavku radova na ovoj dionici, obzirom da je za asfaltiranje puta potrebno nekoliko uvezanih dana sa približno istom temperaturom, kazao je Bjedić, dodajući da će ministarstvo na čijem je čelu u svakom slučaju ispuniti obećanja data građanima Tuzle. Prema nezvaničnim podacima u Bosni i Hercegovini postoji oko 200.000 osoba koje su prošle logore ili različite oblike zatočenja tokom rata. Nakon 20 godina po okončanju rata ova kategorija je u potpunosti nevidljiva i njihov status nije zakonski regulisan. Pripremljen je i nacrt zakona, no u međuvremenu veliki broj logoraša odlučio je da sudski ostvari svoja prava. Tako bi na naplatu u Republiku Srpsku moglo doći 1,5 milijardi konvertibilnih maraka, a u Federaciju Bosne i Hercegovine
Hercegovine 750 miliona konvertibilnih maraka. Bilo bi to sve za večeras. Više informacije na portalu i teletekstu. Za prijedloge i sugestije javite se na redakcija@rtvslom.ba. Naredna informativna emisija je u 23 sata. Hvala vam za pažnju.